Ministar bez portfelja zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin je nakon liturgije izjavio da Srbija šalje poruku mira i da očekuje da i Priština i međunarodna zajednica ispune svoje obaveze. Na današnji veliki praznik Srbija šalje poruku mira. A da je ta poruka shvaćena i da je primljena, znaćemo kada svi Đakovčani budu mogli da slave svoje praznike bez straha da će ih neko kamenovati i bez pratnje, da mogu da uđu u svoj grad. Vulin je podsjetio da je prošlo godinu dana od kako je Srbija potpisala Briselski sporazum i učinila sve što je od nje traženo i sve na što se obavezalo u procesu normalizacije života na Kosovu. Da bi povratka bilo i da bi se Srbi osjećali bezbedno, oni moraju da budu deo života na Kosovu i Metohiji. A da bi to bilo moguće, oni moraju da imaju pravo da glasaju i to da glasaju statusno neutralno, da glasaju sa svojim dokumentima, da glasaju onako kako im je i ranije bilo moguće da glasaju. Osim ministara Vulina i Rodića, ponoćnoj liturgiji u manastiru Devič, koji je služio protojerej Stavrof Milija Arsović, prisustvovali su načelnici okruga Vasa Jelić i Vinka Radisavljević, gradonačelnik Severne Mitrovice Goran Rakić, predsjednik građanske inicijative Srpska Vladeta Kostić i oko 70 vernika.